أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد. Nastavljamo govoriti o vrijednosti Allahove subhanahu wa ta'ala knjige Al-Kur'an. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum." Mi smo zaista vama spustili knjigu, u njima je vaš spomen. Allah dželle potvrđuje da je spustio knjigu. A kad kaže u njima je vaš spomen, šta ovo znači u njima je vaš spomen? Kažu u njima je vaše uzdizanje na dunjaluku i na ahiretu. Pa kaže spustio sam, kako da kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "O robovi moji, spustio sam vam knjigu koju, ako je se budete pridržavali, ja ću vas sad tom knjigom uzdići i na dunjaluku i na ahiretu." I Allah dželle spominje, kaže fi da vas spomen, kaže fala taqilun, zašto ne razmislite? Ovi ajeti su došli nakon što su nevjernici govorili, opisivali Kur'an da je sihr, da je vrađbina, da je izmišljenja stvar i ostale stvari. Pa kaže Allah, mi smo vam spustili šta? Knjigu, ukazujući na jasnoću određene stvari. Ili pogledajte isto tako ajeti koji govore o veličini Allahove knjige, pa kaže fala uqsimu bima tubsirun. Kaže tako mi onoga što vidite. Wa ma la tubsirun, i tako mi onoga što ne vidite. Innahu la qawlu rasulin karim, zaista je to govor poslanika plemenitog. Wa ma huwa bi qawli sha'ir, to nije govor pjesnika. Qalilan ma tu'minun, malo oni koji vjeruju. Wala bi qawli kahin, niti govor kahina, vračara. Qalilan ma tadhakkarun, malo je oni koji se uzimaju pouku. Kaže tenzilu min rabbil alamin, pa Allah subhanahu wa ta'ala ovdje potvrđuje pa kaže spušteno od gospodara svjetova. Spušteno od gospodara svjetova. I onda se vratimo na ovaj prijašnji ajet, možemo i ovaj ajet završiti kao onaj prvi, kaže fala taqilun, ba kako šta? Zašto ne razmislite? Spušteno od gospodara svjetova, čovječe. I Allah dželle ovdje sad čim se kune. Kaže sa onim što vidite i sa onim što ne vidite. Kakva je ovo zakletva? Kako se treba ogromna zakletva, čovječe. Sa onim što vidiš, čovječe, se ljudi, nebesa, zemlja, sunce, mjesec, životinje, pa sve što vidiš oko sebe, čovječe. I sa onim što ne vidite, šta ne vidimo? Ne vidimo meleke, ne vidimo džennet, džahennem, ne vidimo, šta još ne vidimo? Ne vidimo Allah, subhanahu gospodara svijeta. Allah subhanahu wa ta'ala kune sa velikim stvorenjima, sa velikim svojim stvaranjem, ukazujući na ovu stvar, subhanahu. Tako da Kur'an ostavlja veliki trag, subhanahu, veliki. Kaže Allah, qaf wal Qur'anil Majid, tako mi Kur'ana veličanstvenoga. U drugom sad, wal Qur'ani zi zikr, tako mi Kur'ana zi zikr. Šta je zi zikr? Zikr. Kažu nešto uzvišeno. Kažu nešto uzvišeno. Jedno značenje. Pa kao da Allah je rekao, tako mi Kur'ana koji je šta? Uzvišen. Bali ladine keferu, ali gledajte s druge strane, a oni koji ne vjeruju, fi izzetin wa šiqaq, su izzetu. Šta je izzet? Izzet je ponos, jel tako? Oni su ponos svoga nevjerovanja, pa se bore protiv vjere. Wa šiqaq je rastavljanje. Šiqaq je u stvari suprotna strana, gdje se raspravljaju po pitanju vjere i bore se protiv vjere. Šta to znači? Dokle to ide? Da je Allah subhanahu wa ta'ala spustio knjigu, koja je uputa ljudima, a istovremeno mnogi ljudi kojima je knjiga spuštena dočekuju tu knjigu kako? Bore se protiv te knjige. Bore se protiv čega? Bore se protiv upute, bore se protiv dženneta i bore se za džahennem. I to je suština ljudi koji žive na ovom svijetu. Da moraju biti ljudi su voljeni. La havle wa la kuvvete illa billah. Allah isto tako sa Kur'anom ostavlja ogroman trag, jasan trag, pravi izazov cijelom čovječanstvu, ljudi ne mogu da dođu sa tim. I potvrđuje da oni koji ne vjeruju bore se protiv ovoga velikog, ogromnog zikra i ogromne stvari i trude se za pobiju tu stvar, a u stvari to je ta stvar ništa drugo nego uputa njima. Allah subhanahu wa ta'ala uzdiže sebe sa Kur'anom. Allah subhanahu wa ta'ala hvali sebe zbog toga što je spustio knjigu. Pogledajte što kaže. Alhamdulillah alladhi enzela ala abdihil kitab. Hvala Allahu koji je svome robu spustio knjigu. Ovo strašna stvar. Znači to što se knjiga spustila, u tom se Allah hvali. Kroz to se Allah hvali. Zašto? Zašto trebamo hvaliti Allaha što je spustio knjigu? Zbog ogromnih blagodati. Gledajte šta kaže Imam Šaqiti. Kaže, pojašnjavajući ovu stvar, kaže
Allah je sa knjigom, sa Kur'anom izveo ljude iz tmina ka svjetlosti. Pojasnio je sa Kur'anom kakva ubjeđenja moraju biti. Pojasnio je šta je dozvoljeno, šta je zabranjeno. وَاسْبَابَ دُخُلْ جَنَّةِ وَالنَّارِ. I pojasnio je sa Kur'anom uzroke koji su uzroci koji vode u džennet i koji vode u vatru. وَحَذَّرَ kaže upozorio je Kur'an na svaku stvar štetnu, na svaku štetnu stvar. I postiče kaže na svaku korisnu stvar. فَهُوَ نِعْمَةُ الْعُظْمَى عَلَى الْخَلْقِ. Zato je kaže to ogromna blagodat za stvorenje. وَلِهَذَا عَلَّمَ رَبَّهُمْ. Pa kaže zbog toga, zato što je to tako, kaže Allah je podučio, to jest gospodar je podučio, kaže svoje robove, da hvale Allaha subhanahu wa ta'ala zbog te velike blagodati. Pa kažemo, alhamdulillah alladhi enzela ala abdihi kitab. Hvala Allahu koji je svome robu spustio knjigu. Ogromna stvar. I Allah subhanahu wa ta'ala isto upozorava. Kad te neko upozori, šta ti je uradio? Ukazao ti na jedno veliko zlo ili na veliko dobro. Razumijete? Da te ne promaši veliko dobro ili da te ne promaši veliko zlo. A onaj ko te upozorio na ovakav način, šta ti onda uradio? On te zaštitio. On te zaštitio svona. Allah hvali sebe popet kaže Tebarek alladhi nazzala al-furqan. Neka je Tebarek onaj koji ispustio šta? Al-furqan. Misli se na Kur'an, subhanallah. Misli se na Kur'an. Rekli smo da bereke Tebareke znači šta? Bereke šta znači? Mnogo dobro. Mnogo dobra, povećavanje dobra i mnogo dobra. Jedno i drugo. Povećavanje dobra i mnogo dobra. Dobro. To kaže Allah subhanahu wa ta'ala kada govori o hajru koji je nama spušten. Jedan prejak ajet. Možda nisi razmišljao na ovaj način, kroz ovo mnogo dobra, kroz Tebarek. Kaže, in ta'uddu, kad biste pokušali da prebrojite Allahove blagodati, ne biste ih izbrojali. Na čemu ti onda hvališ Allah kada kaže hvala Allah na blagodatima? Na kojim blagodatima hvalio? A ne možeš da izbrojiš, čovječe. Nemaš pojma, čovječe. Dobro, ali Allah je Tebarek. Šta se odnosi, ova riječ odnosi na Allaha, na Tebarek. Kako onda Allahu da kažem za Allaha Tebarek? Kako je Allah Tebarek? Vidi, bereke se može spuštati od Allaha, za nas veliko dobro. Ali kako je Allah sam za sebe Tebarek? Mnogo dobra. Kaže, Adnan, šta kažeš? Kad kažemo za Allaha da je Tebarek po pitanju njega samog, po pitanju njegovog bića, kažemo njegovo savršenstvo kroz njegovo biće. Razumijete? I njegovo potpunjavanje Allaha subhanahu wa ta'ala gospodara svjetova da Allah potpun i da nema nikakvu manjkavost. Zašto isto Tebarek može se odnositi na Allahu u ovom smislu? Zašto? Zato što u arapskom jeziku Tebarek isto osnova dolazi riječ buruk od Tebarek isto između ostalog ovo riječ bereke znači mirovanje. Pa na primjer Arapi za devu kad legne ono na sve četiri noge šta kažu? Berek il ba'ir, bereke. Kao ono to je uradila. Za pticu kad dođe na vodu isto tako. Voda, mjesto gdje se skuplja voda, znate kako Arapi zovu? Mjesto gdje se skuplja voda. Nazivaju to birketun. To je ogromno dobro. Razumijete? Zato kažu Tebarek ili bereke, barek, Tebarek Allah, kažu Allah subhanahu wa ta'ala je ako kažemo bereke isto jedan od značenja ove riječi jeste šta? Mirovanje, kažemo da kod Allaha, šta znači kod Allaha mirovanje? Kod Allaha su stalno, to je trajanje u stvari, ja rećemo trajanje. Da su kod Allaha stalno savršena njegova svojstva uznika. I da se ne odvajaju od Allaha subhanahu wa ta'ala gospodara svijeta. Pa tako kažemo za Allaha da je Tebarek Allah, Allah je vječno savršen i uvijek će biti savršen i nikad neće prestati biti savršen. Razumijete? I uvijek će imati savršena svojstva i uvijek će imati situaciju da nikada nema šta? Jednu lošu ili manjkavu osobinu kod sebe. To je Tebarek Allah. Tebarek Allah. Dobro. Allah subhanahu wa ta'ala isto kada spominje svoju knjigu, gledajte ovo koliko je bitna stvar, što ukazuje na veličinu Kur'ana. Kada spominje svoju knjigu, on veže svoja imena sa tom knjigom. Kada govori o spuštanju knjige, veže svoja imena sa spuštanjem knjige. Pogledajte ajete. Hamim kaže, tenzilu minar rahmani rahim. Spušteno od milostivog samilosnog. Kaže drugi ajet, tenzilu min hakimin hamid. Spušteno od mudrog, hvaljenog.
Kaže, tenzilul kitabi min Allahi l'aziz al-hakim, spuštena knjiga od Allaha, silnoga i mudroga. Šta nam ovo ukazuje, braćo? Sama činjenica da Allah svoja imena i svoja svojstva veže uz rečenicu koju? Kada govori ili vijest o tome da spušta Kur'an, veže svoja imena, dovoljno je da ukaže na veličinu same knjige koja je došla. A i to što spušta jeste šta? Allaho, svojstvo Allahovog. Razumijete? Međutim, ta imena koja su došla u spuštanje, su došla tek tako, onako, slučajno ili su odabrana imena? Kada je pitanje spuštanje. Sigurno odabrano od Allaha. Allah radi sve mudro. Allah što god radi i kad god nešto radi, radi preko svojega htjenja. A nikad Allah preko svoga htjenja ne radi nešto, a da to ne prati znanje i Allahova mudrost. Ovo zapamćite dobro. Pogledaj, ovo kaže, spušteno od milostivog sa milostnom. Kakva veza? Previše vidljiva. Znači ono što je spušteno, šta je milost za čovječanstvo čovječe. Kaže, od mudrog i hvaljenog. Znači, mudrost, sama mudrost zapahola je za šta da Allah spusti? Knjigu. Sama čim da je spustio knjigu upute ljudima, spas ljudima, onda na tome se i hvali. Mudri i hvaljeni. Dobro, Al-Aziz Al-Hakim, silni i mudri. Mislim da je ovo jasna stvar. Međutim, ovo zapamtite, sama činjenica da Allah spuštanjem knjige povezao sa svojim imenima i svojstvima ukazuje na veličine Allahove knjige. Vrijednost Allahovog govora u odnosu na ostale govore je kao vrijednost Allaha u odnosu na njegova stvorenja. Kao vrijednost Allaha, odnosno, kolika je vrijednost Allaha odnosno na njegova stvorenja? Nema vrijednosti, ne možeš se mjeriti. Isto tako govor sa kojim ti dođeš, kojeg učiš, i učiš sure, čoveče, dolaziš na halke, da učiš Allahovu knjigu, ma nema, ti nisi svjestan šta ti učiš. Ti nisi svjestan kako si blago dobio svojim prsima subhana. Kaže Ibn Atije, Kitabullah, la unuzijat minhu levzetun. Kaže, Allahova knjiga, kad bi se iz nje iščupala, on kaže iščupala, jedna riječ, i nakon toga, kaže, okrenuo čitav arapski jezik, ne bi našao bolju riječ u arapskom jeziku umjesto te riječi. Jeste shvatili ovo? Prejako. Kur'an je putokaz ljudima. Kur'an je vaz ljudima. Kur'an je uputa ljudima. Kur'an čuva ljude. Kur'an je ogromna osnova koju čovjek mora da pazi. Kur'an ti daje jednu ogromnu stvar, a to je šta? Ubjeđenje. Kur'an ti daje ubjeđenje. Kaže Allah, festemsik billevi uhje ilejke. Drži se dobro onoga što je tebi objavljeno. Inneke, zašto? Inneke ala sirati mustaqim, ti si zaista na pravom putu. Kur'an postiče čovjeka da se druži sa Kur'anom, da ga citira i da ga slijedi i radi po njemu. Kur'an tjera šeitane. Kur'an je uzvišeni i mudri. Pun je savršene mudrosti. Kur'an je veličanstveni. Kur'an je objeđenje veliko. Kur'an su Allahova svojstva. Kur'an je veličanstvena stvar i ogromna stvar. I onaj ko se druži sa Kur'anom, on je veličanstven. Zapamtite ovo sad dobro. Onaj ko se druži sa Kur'anom, on je uzdignut. Onaj ko se drži Kur'ana, on je opućen. Onaj ko se drži Kur'ana, Allah mu je dao svako dobro i ovoga i onoga svijeta. Subhanallah. Ovo neće naći nigdje drugo. Kur'an je aziz. Aziz u arabskom jeziku znači qadr, snaga, el-galebe, moć. Znači, Kur'an šta? Kur'an pobjeđuje sve. Kur'an je kerim. Ovo ćemo se malo zadržati. Šta znači kerim u arabskom jeziku? Ne pitam. Sad ću vam, ne hoću kroz arapski jezik, osnov arapskog jezika što znači. Učenjaci kažu, gledajte ovo, mislim, kad čitamo da je Kur'an, mislim, znao sam da ćete reći počasnije, ali plemeniti, ali hoću da uzmete ova značenja. Jer puno u Kur'anu piše kerim, plemeniti. Kaže, prvo značenje kaže el-husn, dobro. Pa možeš ovo ubaciti ljepota. Drugo značenje el-qadr wal-ulu menzile, kaže veličina i uzvišeni stepen. Treća stvar kaže el-ata, davanje. Četvrta stvar el-mukarremu an kulli su, plemenit od bilo koje druge pogane stvari. Znači, udaljen, uzvišen od bilo čega što ne valja. Ovo sve znači kerim, razumijete? Ovo sve znači kerim. Sad kada kaže Kur'an il kerim,
znači dobar, u stvari najbolji, uzvišenog stepena, ali to davanje. Mi obično znamo ovo, plemenit daje. Međutim, nije samo to. I daleko od bilo čega što je ruža, što je loše. Kur'an al-Azim je ogromna stvar, veličanstven. Kur'an je Mubarek, kaže, ko ga ostavi, femen, kaže, od beričeta Kur'ana jeste ogromna uputa, jeste da te liječi, od beričeta Kur'ana isto tako ogromna nagrada, donosi veoma korisno znanje čovjeku, daje čovjeku mudrost, znači dolazi stepen čovjek do određene vrste stepena i mudrosti, ubjeđenje, el basiratu fi din, jasnoća u vjeri, otklanja tugu, nurun fi sudur, kaže svjetlost u prsima, smirenost i jasnoća u srcu i smirenost duši. Cijelak. Daje vlasniku Kur'ana izzet i ponos onome koga slijedi. Vethebatu malal haq, Kur'an učvršćuje čovjeka na istini. Čuva ga od smutnji. Kur'an je furkan da razdvojiš. Jerfa ashabehu, uzdiže čovjeka. Daje bereke i na dunjaluku i na ahiretu. Lajte na ahiretu. Kako je bereke Kur'ana na ahiretu? Kažu, da će sjenu čovjeku, vlasniku Kur'ana, onoga koga je učio ili kari, da će mu sjenu. Zauzimat će se za njega, dokazivat će za njega, svjedočit će za njega, podignut će mu stepene u džennetu, otežat će mu vagu. A isto tako daje bereke, Kur'an daje bereke i u kaburu, i na sudnjem danu. I daje ti bereke u džennetu i spašavate džehennema. Šta ćeš više? Ima li ljepše stvar, ti dođeš na sudnji dan, a Kur'an stane, Kur'an kojeg si ti učio na ta svage, on dole čovječ. Vjerujem, to je takva stvar, čovječ. To će Kur'an doradi, braćo. Dođe Kur'an dole, čovječ. Ode sve gore, ba. Vjeruj mi, Allah te uzdiže, čovječ. Dođeš na sirat, braćo, dođemo mi svi. Svi ćemo, vej minku mila variduha. Nema niko da neće ga morat prije, čovječ. Nema niko. Čovječe, ti dođeš, a ispred tebe Kur'an gazi, sve ti osvjetljuje. Put osvjetljen. Ko metak pređeš, čovječe. Zašto Kur'an? Kur'an. Nismo u stanju harfove naučimo, čovječe. Nismo u stanju da naučimo džuzame. 10 godina u vjeri ne zna džuzame, čovječe. Pa malo, čovječe. Sad će doći to, sad će biti tvoj belaj. Kaže, Kur'an je qaim, šta znači qaim, ne skreće. Znači, drži se uvijek pravog puta. Nije kontradiktoran, nema manjkavosti u sebi. Šahidu ala kutubi qabla, svjedoči knjige prije njega, subhanallah. Roba usmjerava na najbolji mogući način. Daje mu koristi, daje mu propise, daje mu odnos. Nas Kur'an uči kako da se međusobno odnosimo. Nas Kur'an uči kako da trgujemo. Jehdi lillati hiya aqwam, upućuje na najbolje stvari. Kaže, Kur'an je basair. Šta je basire u arapskom jeziku? Basire je spoznaja istine. I onda kad kažem da su ajeti basair, je Kur'an basair, basair su stvarno množina, basira je jednina, a basair je, pričam li prebrzo? Pa što usporim? Nije dobro. Basair, hoću da završim ders. Hoću da uđem u srž ajete Al-Kursi, volim da večeras ovo sve završim. Šta smo rekli da je basira? Spoznaje, znači dokaz, znači jasna stvar. Jasna stvar su malo. Tako da kažemo da je Kur'an šta onda? Ako je basira spoznaje istine, onda kažemo Kur'an je šta? Kur'an ti pokazuje šta je istina, čovječe. Kur'an ti objašnjava šta je istina, čovječe. Pa kažu basire, to je uputa i nadahnuće. E sad, basira, ako je basira uputa, imamo dvije vrste upute. Sjećate se? Koja je prva, koja je druga? Uputa objašnjavanja i pokazivanja i dokazivanja, a druga je uputa nadahnuća, da te Allah nadahne da se držiš te upute. Razumijete? Dobro, šta je Kur'an? Prva ili druga uputa? Obje, braća. Obje, gledajte, ajet, dokaz. Ima ide mi drugi dokaz. Kad džaekum basairu min rabbikum. Došli su vam basair od vašeg gospodara. Šta došli su vam? Dokazi. Koja je uputa? Uputa pojašnjavanja. Kaže dalje. Femen absore feli nefsihi. Pa ko je absere, pa on sam za sebe. Šta ovdje kažemo? Pa ko se uputi, on sam za sebe. Šta će ovdje ko se uputi? Koga Allah nadahne se malo.
Ve men amije faliha, ako bude slijep, kaže protiv sebe, ve men ane alejkum bihafid, ja nisam zadužen da vas čuvam. Kad kaže poslanik ovdje, ja nisam zadužen da vas čuvam, šta je rekao? Ljudi, ja vam samo dostavljam. Ja vam dostavljam jasnije dokaze. A vi, izvolite, hoćeš lijevo, hoćeš desno. Jasna stvar. Da li je pouka dokaz? Kad čovjek pouku zmije, je li to dokaz? To je plod dokaz. Razumijete? To je plod dokaza. I osnova basira čovječe je osnova jasna riječ pojašnjavanja su. Dobro, Kur'an je uputa, puno u Kur'anu. Imamo dvije vrste upute. Koje je dvije vrste upute? Pa sad smo rekli, uputa pojašnjavanja, ja rad ćemo gdje vi lutate. Kur'an je svjetlo, šta znači svjetlost? Šta znači svjetlost? Osvjetljava tebi put do tvoga gospodara. Šta znači osvjetljava tebi put do tvoga gospodara? Otklanja tminu širka, otklanja tminu nevjerstva, otklanja tminu griješenja i povećava svjetlosti čega? Ubiđenja, vjerovanja, oslanjanja na Allaha i ostali stvari su voljene. Kur'an je došao kao pojašnjenje na arapskom jeziku. Samo će da je došao na arapskom jeziku, kažemo šta? Došao je sa najjačim jezikom koji postoji na svijetu. Šta znači došao najjačim jezikom koji postoji na svijetu? Došla su ti najjačanja značenja kako ti neko nešto može objasniti. Razumijete? A onaj ko uči arapski jezik iskontaće. Sad pojma ne ja ti ću vam pričam, vjerujem mi. A kad naučiš arapski jezik, vidiš na čemu si. Vidiš koliko sam u pravu. Zato kaže Allah, kul innema unzirukum bil vahy, reci, ja vas upozoravam sa objavom. To je dovoljno. Često puta sam čitao ovako neke fetve ili pitanja šehovima, koja je najbolja knjiga, kaže, iz akide? Ili koja je najbolja knjiga, kaže, za srce? Ili koja je najbolja knjiga za džennet i džehennem? Ili koja je najbolja knjiga za dušu? Svi ovi šehovi, svi, kogo ih god je upitan, znaš šta prvo kaže? Najbolja knjiga je Kur'an. Pa kad ovaj kaže koja je najbolja za knjiga iz akide, prvo mu kaže šta? Definitivno Kur'an. Za dušu, definitivno Kur'an. Za onaj svijet, da čita onome svijetu, definitivno Kur'an. Razumijete? Tek nakon toga šehovi spominju, nakon toga možeš sad se koristiti od ove knjige, ali gore je Kur'an, ovo je su dole negdje tamo. Dole daleko. Gore je Kur'an, daleko, a ovo je dole daleko. Razumijete? Ukazuje na veličinu Kur'ana. Kur'an je opomena. Ima opšta opomena i sužena opomena. Koja je opšta opomena? Opomena koja je došla cijelom čovječanstvu. Koja je sužena opomena? To je ona opomena, u stvari ista opomena, ali od koje se ljudi šta? Okoristili. Pa onaj ko se okoristio, on je u suštini opomena šta? U stvari njemu. A ovaj koji se nije okoristio, on bilo opomena. Pa nije za njega opomena, za njega šta? Dokaz na sudnjem danu. Sad, Allah nas opomenjuje i u stvari i nije to samo opomena tefkidi, nego je i, kako da prevedem stakfirullah, kao na spominjanje raznih stvari. Ja, ne, fali mi riječ. Reci. Nema bitno. Allah Đelešanu ukazuje, rećemo tefkire je ukazivanje isto, ovako ćemo prevesti, ukazivanje. Pa Allah Đelešanu ukazuje, braćo, na sebe. A to nas vodi da ga volimo. Allah Đelešanu ukazuje na svoje vrijednosti. Pa to nas vodi na to da mu se nadamo. Allah ukazuje na svoju kaznu. Pa to nas vodi da ga se bojimo. Koje smo 3 stvari spomenuli? Ljubav, nada i strah. Oko ovoga se vrti osnova vjerovanja. Obožavanja Allaha. Zapamtite ovo. Oko ovoga se vrti osnova obožavanja Allaha. I Allah Đelešan, braćo, nas opominje ili obavještava o sebi. Obavještava nas o dunjalku. Obavještava nas o onome svijetu, čovječe. Allah Đelešan nama govori šta je smrt, čovječe. Allah nama govori šta je pravi život, čovječe. Allah Đelešan govori o džennetu, džehennemu. To ako ne uzmeš opomenu, nemate nigdje, čovječe. Kur'an je vas, Kur'an je lijek, Kur'an je milost, Kur'an je radosna vijest. Ovdje isto bitna stvar. Se kaže radosna vijest. Znaš šta to ukazuje? Kad se kaže Kur'an je radosna vijest. Znaš šta to ukazuje? Gledajte, ovo jako bitna stvar. To ukazuje na to da Kur'an mora ostaviti trag na čovjeka. I da ostavlja dobar trag na čovjeka.
Jer kad kaže Kur'an da je radosna vijest, da ti unosi radost u tebe, šta je onda to? Onda mora ostaviti trag na tebe, čovječe. Allahu akbar. Učenje Kur'ana ogleda se kroz učenje i slijeđenje. Dobro. Sve ukazuje na veličinu Allahu, na Kur'an, ali isto ukazuje na veličinu, ogromnu veličinu Allahu znanja, braćo. Ogromnu Allahu subhanahu wa ta'ala veličinu, ogromnu Allahu subhanahu wa ta'ala moć, ogromnu Allahu subhanahu wa ta'ala znanje. Niko ne može da piše smala veličinu Kur'ana, a da, to je u stvari veličinu Allahu govora i da shvati veličinu Allahu govora, veličinu Kur'ana, a da shvatiš Allahu veličinu subhanahu. La havla wa la kuvvete illa billah. Dobro. Međutim, pored svega ovoga što smo dosta spomenuli, ljudi opet hidžre Kur'an ili zapostavljaju Kur'an. Ibn Qayyim kaže, spominje da ima 5 vrsta zapostavljanja Kur'ana. Koja je prva vrsta? Najblaža. Nisi tako, neću reći najblaža. Koja je prva vrsta? Kaže, hidžru sema'ihi val imanu bihi. U stvari, jes, najviše. Kaže, zapostavljanje da slušaš Kur'an i da vjeruješ u njega. Wal izga'u ilejhi i da mu se posvjetiš. Znaš ono, u tom smislu. To je prva vrsta. Druga vrsta kaže da ne radiš po njemu, po halalu, znači po haramu, pa makar ga je čitao i vjerovao u njega. Treća vrsta, suđenje po Allahovoj knjizi. Šta se podrazumijeva suđenje po Allahovoj knjizi? Možda se mnogi od vas otišli na sud. Da se mora sud po Allahovoj knjizi. U sudu, sudnici i te stvari. Nije samo to. Suđenje po Allahovoj knjizi obuhvaća nešto puno više. Da sudiš po Allahovoj knjizi i osnovama svoje vjere i ogranicima svoje vjere. Četvrta stvar, razmišljanje o Kur'anu. Zašto razmišljanje o Kur'anu? Ovo je jako bitna tačka. Jako je bitno ovo da znaš. Zašto razmišljanje o Kur'anu? Nisam dobio dobar odgovor. Zašto razmišljanje o Kur'anu? Zašto moramo razmišljati o Kur'anu? Da znamo šta nama Allah hoće da kaže. Razumijete? Da zna šta nama Allah hoće da kaže. Mora se razmišljati o njemu svojom. Peta stvar kaže liječenje sa njim. I sve ulazi u ajet gdje kaže وقال الرسول i rekao je poslanik ja Rabbi, o gospodaru, inna qawmi ittakhadhu hada al-Qur'ana mahjura, zaista je moj narod uzeo ovaj Kur'an mahjura, to jest zapostavio ga. Mada neka zapostavljanja teža ili blaža šta? Jedna od drugih. La havla wa la quwwata illa billah. 5 sekundi odmora. Je li prošlo? Vrijednost učenja Allahove knjige. Kaže Allah u ajetu, spomenut ću početak i kraj samo. Innema umirtu an a'budu rabbe hadihil belde. U stvari pročitat ću ga čitavog. Zaista mi je naređeno da obožavam gospodara ovoga mjesta. Alladhi harramaha, kojeg je učinio svetim. Wa lahu kullu shay, i njemu pripada svaka stvar. Wa umirtu an nakuna minal muslimin, i naređeno mi je da budem od muslimana. Wa an atluva al-Qur'an, i da citiram Kur'an. Šta smo rekli da citiram Kur'an? Značenje tilave? Slijeđenje Allahu akbar. Ko pročita harf iz Allahove knjige, njemu pripada dobro, a dobro je u vrijednosti 10 hasenata. Ne kažem elif, la, mim, harf, nego do kraja hadisa poznatan hadis. Znači za svaki harf imaš šta? Za svako slovo u Kur'anu imaš nagradu najmanje 10 sevapa. Koliko u Kur'anu ima slova? 300.000. Učenjaci su pokušali prebroje, pa su izbrojali, kaže 311.251 jedno slovo. Ovo 251 maknut ćemo. Ostavit ćemo 311.000. Puta 10. 3 miliona. Preko 3 miliona. Pročitaš Kur'an preko 3 miliona. Dobro, a jedno dobro djelo je 10 sevapa do 700 puta. Ajmo sad onda ovako. 311.000 puta 700. Daj, molim te, digiti, izračunaj. Koliko? Pa daj, molim vas, ja radit ću vas, kako je to cifra? Ja. Koliko je, Armine? Ne, brate, kalkulata, ne moramo mi ništa. Koliko? Mislim da je preko 210 miliona. Ne može, odbija se, reci. Preko 200. Allahu ekber, da reci, nemoj me mučiti. Šta me muči, čovječe?
311.000 puta 700. 217 milijardi. 217 milijardi, jel? 700 miliona. Braćo, učite Kur'an, šta je poslije ovo da kažeš im? I neće kaži na halku, neće da harfove nauči. Pa lajmi da učiš suru. Po harfovima, moraš znati harfove. Da naučiš harfove i da svaki dan uzmeš Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kul huvallahu ahad, vrtiš kul huvallahu ahad. Ne možeš te više vrti. Pa ti nemaš pojma koliko nagrada imaš već. Ne znaš čitav Kur'an. Mogu li dobiti ove sevape što sam dobio? Možeš uči džuz koji znaš koliko stvarno ga uči. Jedan džuz je 30 Kur'ana. Ti 30 puta pročitaš Kur'an, ti koliko imaš sevapa? To je cifra koju sad spomenuo. Nemoj se kirati ako nisi hafiz, ali budi hafiz. Ali nemoj se kirati. Ali vrti Kur'an čovječe. Ovo je nagrada sad što spomenuo samo izgovor. Kaže 10 puta, 10 sevapa ili 700 puta, a šta je dalje kaže? Pa i više. Ja više ne znam dalje. Koja je ovaj hadis, molim te, jak hadis, molim. Učite Kur'an. Zaista će on doći kao šefijan, ja sahabi izuzimaći sa svoga vlasnika. Učite Zahravejni, kaže, učite dvije svjetlosti. Kaže sura Al-Baqara i Ali Imran. Fa innaha ta'tiyani yawm al-qiyamati kennahuma ghamamatan. Zaista će te dvije sure doći na sudnji dan kao da su oblaci. Au kennahuma ghayayetan, ili kao nešto što ti daje sjenu. Au kennahuma firqani min tayri sawaf, kaže ili kao da sto dvije skupine ptica raširenih krila, tahajani an ashabihima, zauzimaće se za svoje vlasnike. Kaže, učite suru Bekare. Zaista uzimanje sure Bekare jeste, u tome je bereke. Vaterkeha hasretun, a ostavljanje je šta? Sure Bekare? Propast. Vala testetiuha al-batala, i ne mogu je kaže ništa sirbasi. Samo brzo. Ovo je završeno inšallah večeras pravno. Učite Kur'an, šta? Ovo je ukazivanje vrijednost Kur'ana. Zašto? Zato što će se izuzimati. Posebno sad naglašava poslanik sallallahu alejhi ve sellem Al-Baqara i Ali Imran. Spominje zašto? Oblaci na sudnjem danu. Posebno opet naglašava šta? Suru Al-Baqara i ono što ste čuli. La havla wala quwwata illa billah. Uči Kur'an, dođeš na sudnji dan, kaže ti Allah, ili glaže ti glasnik uči. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-Rahman ar-Rahim, maliki yawmiddin, waladdallin. I ti staneš. Ha? Kul huvallahu, znam, nas i falak, i ovdje staneš. Nemoj da stanemo odrać. Nemoj, mi se smijemo, ali mi stojimo na ove. Naši namazi su kul huvallahu, nas falak, jel' tako? Eventualno kul ja'il kafirun i možda i da džaje nas rula bukla. I sigurno ne inakle, kao se najkraća sura. U namazu, koga bude učio 10 ajeta, neće biti upisano nemarni. 100 ajeta bit će od pokornije, 1000 ajeta bit će od al-muqantarin, qantar je ogromno vlako. Kumi legle illa qalila, ustani noću osim malo, poznati ajeti su ovo. Najbolji onaj koji bude učio Kur'an i bude ga podučavao, šta? Bude podučavao drugi. Znači, ko se poduči Kur'anu i podučava druge, blagoslovlje njemu, oni najbolji. Šta znači ova riječ najbolji su? Nema dalje. Kaže, neće se sakupiti, ovaj hadis prejak, neće se sakupiti, kaže, narod u jednoj od Allahovih kuća. Citiraju Allahovu knjigu, izučavaju je među sobom, a da im se neće spustiti, kaže, smirenost i obuhvatit će ih milost i obuhvatit će ih meleci i spomenut će ih Allah kod onih koji su kod njega. Ali ovo je šta, došli ljudi maksus da uče Allahovu knjigu i da izučavaju. Gdje god odeš na halku, nemoj da je promašiš čeće. Sad ovo naše, nas, veliki nas, kaže, nemoj da budeš ovdje. وَمَنْ بَطَّى بِهِ عَمَلُهُ. A koga uspori njegovo djelo, lem yusri bihi nasabuhu, neće ga ubrzati njegovo porijeklo. Znači šta ovo kaže, braćo? Allah, mi moramo da uložimo trud. Mi dok smo na naliku moramo da uložimo trud i nemoj se odmarati. Kaže Allah, wa idha faragta ili faida, kako ide ajte? Va ili fa? Fa idha faragta fansab. Pa kad završiš ti se umori. Kažu učenjaci, kad završiš jedan ibadet, kreni se drugom ibadet. Koga uspori njegovo djelo, neće ga ubrzati njegovo porijeklo.
Inne ladine jetlune kitab Allah citira, kaže, oni koji citiraju Allahovu knjigu, spominje ajet, između ostalo kaže, jer džune ti džare telen tebur, nagraju se trgovini koja neće propasti. Li uafijehum uđurehum, kaže, da i nagradi za njihovo djelo. Nagradu, da ispuni njihovu nagradu. Va jezidu min fadli, i da im poveća od svoga dobra. Innehu gafurun šekur, zaista on, kaže, milostivi i onaj koji zahvaljuje. Onaj kome je teško ide Kur'an, šta je s njim? Ti maksu sad uči, ti još uči već. Ti imaš duplu nagradu, če kaže došlo u hadisu. I ovaj hadis je strašni isto. Inne lillahi ehline mine nas. Zaista Allah ima posebne ljude. O Allahu poslanče kaže, ko su oni? Ko su posebni ljudi? To su, kaže, ehlul Kur'an, pripadnici Kur'ana, ehlullahi wa hasatuhu. To su pripadnici Kur'ana, posebni Allahovi ljudi. Posebni Allahovi ljudi. I ti dan danas razmišljaš, hoćeš li hifzati učiti su Allah. Šetan bježi iz kuće u kojoj se uči sura Bekare. Pogledaj osnovu sa kojom je došao Kur'an. Evo, s ovim ću završiti. Znači, ovo zapamte. Femeni teba hudaje. Ili ćemo početak ajte. Fe ima tjedneko minni huda. Zaista će vam dolaziti od mene uputa. Kad je ovo rečeno? S ovim završavam. Samo još ovo, brate, pažnju završavam svim. Allah subhanahu wa ta'ala protjerao Adema ili spustio Adema iz dženeta. Kada je uradio određeni grijeh. Pa je dao Ademu jedno pravilo koje važi za njega i cijelo čovječanstvo. Pa kaže, fe ima tjednekum minni huda. Zaista će vam dolaziti od mene uputa. Ovo je samo Allahova milost prema nama da nam opet šalje uputu. Adem uradio grijeh, ba. Adem uradio grijeh. Iako mu ga Allah oprostio, ali ga je šta djelimično? Kaznio, izašao iz dženeta. Kaže, fe meni tebe hudaje. Ali ovo sad zadržim za ovome. Ali ga je opet kaznio. Ovo isto možete... Ovo je jako bitna stvar, ja razumijete. Često puta, vidi, Allah je oprostio Adem, ali ga opet djelimično šta? Ostavio trag toga. Istjerao ga iz dženeta i može se vratiti u dženetu. Može imati Adem ponovo dženet, tako. Ali je osjetio kaznu svoga nepokoravanja Allahu. To isto tako, braćo, čovjek koji godinama je daleko od Allaha, pa dođe tamo 50, 60, 70 godine, hoće da se vrati Allahu, pa on se vrati Allahu, ali šta? Počne da uči Kur'an, teško mu ide. Počne da robuje Allahu, ne može da robuje, nema snage, nije izgrađen, razumijete? Zato samo onaj ko se u mladosti izgradi, Allah mu otvori, rijetko ko drugačije ide. Ono na čemu živiš svoje mladosti, na tom ćeš umirati svoje starosti. Čak što više, možda nećeš umirati na tomu svoje starosti, još ćeš malo niže biti, jer nećeš možda radiš ono ko što se radi kad se radi mlad. Razumijete? Pa kaže, zaista će vam dolaziti od mene, kaže uputa. Pravilo. Fe meni tebe hudaje. Pa ko bude slijedio moju uputu, fe la yadillu wa la yashqa, neće biti u zabludi, niti će biti nesretan. Šta znači ovo neće biti u zabludi, niti će biti nesretan? Kaže Ibn Abbas i zapišite ovaj govor. Tekefel Allah. Allah se obavezao da onaj ko bude slijedio Kur'an. Allah se obavezao, Ibn Abbas spomenuo, da onaj ko bude učio Kur'an i radio po njemu. Kad zapišete ovaj dio, recite mi. Jeste li zapisali? Sad gledajte, pratite mi pa ću malo opet reći. Vidite, ovdje stoji, kaže fala yadillu wala yashqa, neće biti u zabludi i neće biti nesretan. Dva svojstva. Neće biti u zabludi, neće biti nesretan. Kaže, Allah se obavezao da onaj ko bude učio Kur'an i radio po njemu, da neće biti u zabludi na dunjaluku, niti će biti nesretan na ahiretu. Allahu akbar. Da neće biti u zabludi na dunjaluku, niti će biti nesretan na ahiretu. I na kraju, gledajte ovu stvar koliko je bitna. Kaže Allah džeshanuhu, ovdje imate jednu strašnu stvar u ajetu, sura Ar-Rahman, Ar-Rahman, allama al-Qur'an, khalaqa al-insan. Milostivi podučuje Kur'anu, stvorio je čovjeka. Brate, ovdje pažnju dobro. Na redoslijed. Podučio je Kur'anu, stvorio je čovjeka. Zašto je došlo prije podučio Kur'anu, a tek onda kaže stvorio čovjeka? Da li Allah u suštini prvo stvorio čovjeka pa podučio Kur'anu, ili podučio Kur'anu pa stvorio čovjeka? Šta je uradio? U suštini. Prvo je stvorio čovjeka, pa te onda šta? Podučio. A ovdje je kontra.
Zbog bitnosti kaže, jer čovjek bez menheđa, bez pravca života na ovome svijetu nema vrijednosti. Razumijete? Pa je dao Allah dželešanu prednost na Kur'anu, odnosno tebe koji te je stvorio. Na važnost ove stvari smo. Tako da Kur'an dolazi prije nas. Iako je došao šta? Poslije nas. Molim Allah da nas poduči Kur'anu i da budemo oni koji će ga slijediti.